Francuski predsjednik Emmanuel Macron rešio je da razbuca NATO. On smatra da Evropa mora da se oslobodi američkog uticaja i da se okrene Rusiji, sa kojom treba da izgradi čvrstu stratešku saradnju, uključujući i vojnu. Macron, koji kroz zemlje Evropske unije promoviše svoju novu strategiju odbrane Evrope, juče je u Finskoj ponovio, ranije iznet stav da bezbednost starog kontinenta ne sme da zavisi od Amerike. Evropi je potrebna autonomija u odbrani, a ne kao do sada da zavisimo od Amerike. U našem je interesu da imamo strateške odnose sa Rusijom i sa Turskom. To će nam doneti stabilnost, koja će na duge staze ojačati i ujediniti ceo kontinent, rekao je Macron na konferenciji za novinare sa svojim finskim kolegom, Saulijem Ninstom, u Helsinkiju. On je dodao da Evropa mora da promijeni svoj odnos prema Rusiji. Činili smo mnogo grešaka i imali mnogo nesporazuma posljednjih decenija. Kao što sam istakao i tokom sastanka sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, moramo uspostaviti čvrstu saradnju, na primjer u oblasti cyber bezbednosti, vojne bezbednosti, ali i na svim drugim poljima, istakao je Macron. Prema njegovim riječima, preduslov za to je da stari kontinent oslobodi se američkog uticaja. Moramo preuzeti inicijativu u poboljšanju odnosa sa Rusijom. Kada je reč o Ukrajini, sporazum iz Minska je takav kakav je. Ne treba da zaboravimo šta se dogodilo, ali moramo biti realni i nastaviti dalje, naglasio francuski predsjednik. Kako je naveo da bi Evropska unija obezbedila veću stabilnost, najpotrebniji su joj dobri odnosi sa susjedima. Moramo dobro preispitati transatlantske veze i popraviti odnose sa silama i velikim nacijama sa kojima Evropa deli istoriju. Potrebne su nam i šire evropske vrijednosti, koje su se tokom decenija izgubile, izjavio je Macron. Francuski predsjednik je inače od početka ove nedjelje krenuo u ofanzivu protiv Amerike i njihovog predsjednika Donalda Trumpa.